Cijeneći doprinos koji strani investitori ostvaruju u razvoju Tuzlanskog kantona, predstavnici vlade Tuzlanskog kantona, općine Lukavac i Agencije za unapređenje stranih investicija FIPA posjetili su tri lukavačke firme, Cementaru, Šišićam Sodu i FEN DO. Obilazak je počeo od fabrike cementa. 25 milijuna maraka smo poslije samog tog završetka investicije još investirali i mislimo da smo na dobrom putu da držimo fabriku u dobroj kondiciji, da držimo fabriku ekološki osvješćeno, tako da mislim da smo dobri na tržištu, spremni, imamo takav proces kvalitetan da možemo odgovoriti svi zahtjevima tržišta i naravno podrška od vlasti je u krajnjem slučaju kad trebamo neku dozvolu za izgradnju, tu imamo vrlo dobre odnose i podrška od vlade. Cementara je jedan od primjera uspješnog inostranog investiranja u Bosni i Hercegovini i kao takva služi za primjer da uspješnost investicija u Bosni i Hercegovini se isplati. Dakle, ovdje je zaposleno oko 196 radnika, ovdje je biznis veoma dobro razvijen i taj biznis donosi dosta dobar prihod. Mi kao vlast smo učinili sve da taj biznis ovdje bude uspostavljen na kvalitetan način, iako su strani investitori i vlasnici oko 99%, oni mogu, svi oni koji žele investirati u Tuzlanski kanton, mogu vidjeti da je ovo prilika i primjer kako se investira, kako su investicije sigurne. Moramo istaći, dakle, na Tuzlanski kantonu su najznačajnije inostrane investicije, dakle, pokazale najznačajniji efekat. Evo danas ćemo vidjeti ova tri privredna društva koje ćemo danas i posjetiti, koji su tu multiplicirani efekti, da su ova privredna društva danas zdrava privredna društva koja ispunjavaju sve obaveze prema porezima i doprinosima, dakle, zdrava privredna društva također koja investiraju i okolinu i zaštitu, dakle, pogotovo ovdje u Lukavcu je potrebna jedna ovakva entuzijazam i energija za ulaganje u, dakle, ekološke osvještene kompanije. Ono što trebamo također da napomenemo da su ova privredna društva pokazala izuzetne pozitivne rezultate u zadnjih niz godina. 2016. godina je jedna od uspješnijih godina za ova privredna društva. Kako bi investicije bile što kvalitetnije, vladi Tuzlanskog kantona pomažu i organizacije poput Agencije za unapređenje stranih investicija u Bosni i Hercegovini. Gospoda ministri su istakli već ono što je najvažnije za ove posete i za ove zdrave firme. Ono što bih ja istakla za ovu treću firmu koju nismo toliko pominjali, FEN Lukavac, karakteristično je da je to firma koja je nakon poplava se oporavila i vratila proizvodne kapacitete na ono stanje kako je bilo prije poplava i čak planira dodatna širenja. U fabrici Sode Šišićam razgovarano je o dosadašnjem poslovanju, te je istaknuto da je ova firma koja direktno ili indirektno upošljava oko 800 radnika ostvarila godišnji profit od oko 28 miliona konvertibilnih maraka. Razgovarali smo prije svega o načinima pomoći ovom privrednom subjektu kako da brže rješava i prevazilazi određene probleme koji su prisutni kod svakog poslovnog subjekta u Bosni i Hercegovini i ta problematika je poznata. Zahvaljujući upravo razumijevanju i kantonalnih određenih ministarstava, resornih, pa i FIPI koja je pogurala određene stvari sa kojima smo imali problema, a u zadnje vrijeme i saradnji sa opštinom Lukavac, mi smo uspjeli neke stvari da prevaziđemo. Međutim, mora se dosta toga sagledati kako će se sistemski rješavati u čitavoj državi. Razgovori i posjete uspješnim fabrikama iskorišteni su kako bi se aktualizirala pitanja novih investicija, ulaganje u ekologiju, ali i pozvali svi potencijalni investitori da ulažu u Tuzlanski kanton. I Tuzlanski kanton ide u jednom pravcu popravljanja svih parametara privrednih aktivnosti, a strana investicija kao što je ova cementara koja sve svoje kapacitete prodaje na tržištu Bosne i Hercegovine pokazuje da je to i dobro i potentno tržište koje može prihvatiti proizvode koji se ovdje prodaju. Pozivam, dakle, sve zainteresovane strane investitore da dođu na Tuzlanski kanton, pa na ovim pozitivnim primjerima pokažemo, dakle, da smo dobri domaćini i da želimo da što prije pomognemo bilo kojim investitoru da uloži što značajnija sredstva i da otvore određene privredne subjekte koji će pokazati korist i, dakle, obostranu korist i za investitora i za vladu TK, a naravno najpreće nam svakar
nova radna mjesta. Dakle, svako novo radno mjesto za nas izazov i mi pokušavamo da otvorimo što više novih i zdravih radnih mjesta. Kako su obećali predstavnici Tuzlanskog kantona i općine Lukavac tokom obilaska uspješnih lukavačkih kompanija, i dalje će se raditi na stvaranju povoljnog poslovnog ambijenta kako u Lukavcu, tako i u ostalim dijelovima Tuzlanskog kantona.